Svestrana talentovana i marljiva, takva je Viktorija Grubić iz 8.6. odjeljenja osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi, koja je među 150 osmaka ponela titulu učenika generacije. Nosilac je 6 Dositejevih diploma iz tehničkog, ruskog jezika, šaha, fizike, hemije i muzičke kulture, diplome Vuk Karadžić, učesnik 4 republička takmičenjima na kojima je u raketnom modelarstvu osvojila 3, a u solo pevanju 2. mesto. Nemam neki realno omiljeni predmet, ali jako se zanimam za tehničko i volim da radim sa elektronikom i sa modelima aviona, raketa. Uporedo je završila osnovnu muzičku školu, odsek klavira, trenira i karate. Nastavlja svoje školovanje u 9. Beogradskoj gimnaziji, prirodno-matematički smer, i u srednjoj muzičkoj školi u Zemunu, smer muzička produkcija. Meni je lako da učim, meni nije problem da učim i volim da učim. Od kad sam bila mala sam se dosta zanimala za školu, stalno sam učila, stalno sam voljela školu. Jedna od težih stvari je bilo adaptiranje na neke stvari posle koronavirusa, i to dok smo, pošto mi smo tad bili 5. razred, mi tad nismo ništa znali, nismo znali ni gde su nam učionice kad smo se vratili nazad u školu, i to je bilo dosta teško dok smo se snašli svi. Za sportistkinju generacije u Novopazovačkoj osnovnoj školi proglašena je Una Kovačević iz 8.4. odeljenja. Ona voli sport i da se takmiči, trenira rukomet već 8 godina, ali i fudbal, i mnogo puta je igrala utakmice za svoju školu. Igrala sam za školu, takmičila sam se u fudbalu, u rukometu i u atletici. I fudbalu za devojke. Pa jeste. Jeste. Malo se potrudiš i može da budeš i tamo uspešan. Bili smo prvi na međuokružnom i onda smo u fudbalu, i onda smo kasnije kad smo prošli, bilo je nekih padova, pa smo onda izgubili. A bili smo u rukometu, ja mislim 2. ili 3. na međuokružnom, tako sam bila i na atletici. Odlična sportistkinja i učenica, Una kaže da je sport itekako bitan za dobro zdravlje i zato će ona nastaviti da trenira rukomet. Upisala je frizerski smer u Inđiji, ali bi najviše voljela, kaže, da završi i fakultet i predaje deci fizičko. Isto kao i Viktorija, zahvalna je svojim nastavnicima na razumevanju i podršci, te iz osnovne škole odlazi sa lepim uspomenama.